Pozivi za realizaciju programa stručne prakse i programa javnih radova koje raspisuje Grad Pirot u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, a u skladu sa lokalnim akcionim planom zapošljavanja za ovu godinu, otvoreni su do 2. marta. Za programe stručne prakse iz gradskog budžeta izdvojeno je 8 miliona dinara, a u planu je angažovanje 29 lica. Mi smo procenili da na našem lokalnom tržištu rada ovaj, mladi, a posebno visoko obrazovani mladi, su veoma ugrožena kategorija. Iz tog razloga i ove godina i prethodnih godina je fokus upravo na njima, tako da predvideli smo angažovanje 29 volontera ovoj pripravnika, 20 će biti sa visokom stručnom spremom, 5 sa višom i 4 sa srednjom stručnom spremom. Ono što je uh, vrlo bitno istoći je da se na ovaj javni poziv javljaju poslodavci. Poslodavci su ti koji iskazuju potrebu za licima određenih ovaj, profila, a ovaj, kasnije prilikom odobravanja konkretnog radnog mesta samom poslodavcu, uh, poslodavac je taj koji angažuje lice sa evidencije nezaposlenih. Javni radovi se sprovode u tri oblasti: održavanje zaštita životne sredine, obnavljanje javne infrastrukture i okviru socijalnih i humanitarnih delatnosti. Za programe javnih radova iz gradskog budžeta izdvojeno je 6 miliona dinara. Planiramo da će to biti dovoljno da se angažuje negde od 50 do 60 lica tako da koristim priliku da pozovem sve one koji žele da učestvuju u sprovođenju javnih radova, a to su, a, to su preduzetničke radnje, javna preduzeća, a, ustanove, ve, ustanove, institucije razne, zadruge, ove nevladine organizacije, odnosno odruženja građana, da svi mogu aplicirati sa određenim ovaj, projektima, a, poenta ovaj priče oko javnih radova, da iako su oni kratkoročna mera uspjeli su da doprinesu rešavanju brojnih problema koje postoje u određenim mesnim zajednicama, tako da smo mi sa jedne strane uspjeli da ljudima pružimo šansu da održe ovaj, te svoje radne sposobnosti, ali da sa druge ovaj, strane i doprinesemo boljim izgledu ovaj, i mesnih zajednica i samog rada. Prema rečima Savetnika za lokalni ekonomski razvoj Nenada Petrovića, u planu je i program samozapošljavanja koji se realizuje također u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. Ovaj program Grad Pirut sufinansirat će sa 4 miliona dinara, a pomoć u iznosu od preko 3 miliona dinara očekuje iz budžeta Republike Srbije. Iznos subvencije po korisniku ove godine iznosi će 250.000 dinara, odnosno 270.000 dinara za osobe sa invaliditetom. U planu su i obuke za deficitarna zanimanja koje se realizuju u saradnji sa ugovornom okružnom privrednom komorom Pirot. Za ove obuke izdvojeno je milion dinara.